Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'dihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina bi yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Često se postavlja pitanje o vrijednosti učenja određenih sura. Da li ima čovjek posebnu nagradu za učenje određene sure i slično tome. Dovoljno je to što čovjek ima za svaki proučeni harf 10 dobrih dijela. To je dovoljna nagrada. A još više od toga jeste što uči riječi svoga gospodara za vođa. To je dovoljno. Da ne znaš nikakvu nagradu, kako ćeš dobiti za učenje određene sure i slično tome, dovoljno je to što učiš riječi stvoritelja Tabaraka wa Teala, to je dovoljno kao nagrada. Jer ništa nema ljepše od Allahovog govora. A često se postavlja u tim pitanjima, pitanje vezano za suru Al-Mulk. Ima li čovjek posebnu nagradu i treba li tu suru učiti u posebnom vremenu? Isto vrijedi. Isti odgovor. Da svaki harf imaš 10 dobrih dijela i učiš riječ uzvišenog Allaha i sura Mulk u svome sadržaju, da tako je vezana za značenje teuhida i uluhijeta i rububijeta i elesmajom sifat i njen kontekst, znači, je s te strane jasan. Međutim, sura Al-Mulk ima određene vrijednosti koje su spomenute u hadisima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je došlo kod imama Tirmizije sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Horire da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: Suratun minel Kur'ani selasune aje šefaat le ređulin hatta gufira lehu. Kaže, ima jedna sura u Kur'anu koja ima 30 ajeta, ona je činila šefat čovjeku dok mu nije oprošten. Ohije tebarak el ladhi bi jedih mulk. A u drugoj se predaj kaže, hatta edhalet hul dženne, dok ga nije ulao dženne. Pa je to odlika sure Al-Mulk, da će čovjek učiniti šefat, da će ga uvesti u džennet onaj ko bude vezan za tu suru. I došlo je u predanju kod Ibnu Merdavojha, sa dobrim lancem prenosilaca. Kažemo, možemo reći Ibn Merdavoj, a možemo reći Ibn Merdoja. Kao što možemo reći Rahavoj i Rahoja. Zemđevoj, Zemđoja. Sibovoj, Sibovoja. Saadej, Sadoja. Hamdavoj, Hamdoja. Znači, to su imena sve koja su došla, koja se mogu izgovarati na dva načina. I razilaženje je u izgovoru između muhadisa i lingvističara. Lingvističari kažu, kaže se Ibn Rahavaj, Ishak Ibn Rahavaj. A muhadisi kažu, kaže se Ishak Ibn Rahoja. I tako je po pitanju svi drugi imena. Jer muhadisi se pozivaju na hadis, na predanje u kome se kaže da je voj, kada kažeš raha voj, vau, ja, ha, da je to od imena šetan. Pa kažu, a drugi kažu, to su uzdisa i džehenemlija. Voj, voj, da su uzdisa i džehenemlija, pa kažu, izbjegavamo taj završetak šta u imenu. Pa nećemo kazati ovaj Ibn Zanđavoj, nego kažemo Ibn Zanđuje.
Međutim, nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je to ni time iblisa, niti da je to, da su to uzica i dženemlija, niti bilo što od toga. Nije potvrđeno. Nema tome vjerodostojnog predanja. To je bilo vjerojatno poznato u jedno vrijeme među narodom, da je uoj jedno od imena šeitan. Pa su ga izbjegavali. Tako da nema smetje kazati, znači šta? Ibn Zanđevoj ili Ibn Mardavoj, Ibn Mardavoj. Sve je znači jedno i drugo ispravno. Pa bileži imam Ibn Mardavoj od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao suretu Tebarak, hijel manijahtu min azabil kabr. Kaže, sura Tebarak, ona sprečava kaburski azab. Međutim, da li čovjek treba tu suru učiti svako večer? Ili ponekad? Ispravno je da se ta sura uči svake večer. Došlo je kod imama Tirmizije. Sunan, od Džabira, od Allah, da je rekao, kaže, kana nebiju, sallallahu sallam, la je nam, hatta jekra, bi elif la mim tenzil, o te barak. O te barak, jer lezi vidimo. Ne bi, kaže, spavao na večer dok ne bi proučio Elif Lam Mim Tenzil, znači suru Sejde i suru Al-Mulk. Ne bi spavao. Ne bi spavao. A spavao je svake večere, tako? Definitivno. Ne bi spavao, znači uči se svake večere. Pa je, to je najispravnije. Možete naći, slušati ovaj, da će neko kazati od šejhova da se ne uči ovaj... svake večeri, ovaj hadis je dokaz da se uči. U hadisu Džabira, kod imama Tirmizije, kaže se ne bi spavao dok je ne bi proučio. I došlo je kod imama Nesaji u njegovom velikom sunem od Ibn Mesuda, radijallahu anhu, da je rekao suretu Tebarak spriječava kaburski, Allah će, kaže, čovjeka zaštititi njome od kaburskog azaba. Ko je bude učio svako večer, proučio je veliko dobro. Riječi Abdullah ibn Mesud. Pa je Abdullah ibn Mesud kaže da se uči šta ta sura svake večeri. Pa je lijepo i pohvalno tu suru proučiti svake večeri prije spavanja, da je čovjek prouči ili kada će može. Lijepo i pohvalno kada je proučio uz to suru Elif Lam Mim Tenzil Sejde, isto bi uradio bi ovaj pohvalnu stvar. Imao bi nagrad, znači upotpunio bi sunet na takav način. Pa je ova sura, znači, kao i druge kuranske sure, ali je došla svakako odlika jedna posebna, znači u učenju, jeli, u učenju, posebna nagrada za učenje ove sure. Neko je blokirao autom marke Ford ispred džamije, drugo auto, pa ako je ovdje da prisutan, da pomiri. Ako je neko s Fordom blokirao, neka iziđe da pomiri. Dakle, sura Al-Mulk se uči pored toga što se uči u namazima, učenjem Kur'ana u hatvama, uči se, znači, posebno, znači, svake večer. Imaju hadisi brojni, ima sigurno 20 hadisa koji su daif vezani za ovu suru. Da se kaže da ko prouči na večer suru Sejde i suru Mulk kao da je klanjao Lejletul Kadr cijelo večer. Hadis se ne ispravlja, čak je lažan, apokrifan je u tom ovaj, tim kontekstom. Ima hadis ovaj, da je Džibril alejhi selam naredio poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da svako večer uči suru. Isto je hadis daif. Ono što je došlo da je poslanik učio tu suru i sunnet je znači da se ona prouči. Ko prouči imaće nagradu, ko ne prouči, jeli, on se je zadovoljio da zaspe jeli, bez nagrade. Pa je to nešto ukratko vezano za suru Al-Mulk. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju do 16. ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže ulaike allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. To su oni koji su kupili zabludu za uputu i njihova trgovina nije uspjela i nisu na uputi. Nakon što je uzvišeni Allah u Kur'anu opisao svojstva munafika, ovdje je
pojasnio njihovo stanje. I zabludu koju su upali. A to je da su kupili šta? Dalalet za uputu. Pa je time, znači, presuđeno njima i njihovom stanju i halu, znači, u kome se nalaze. Ovdje se kaže da su kupili. Naravno, kada se nešto kupuje, onda se kupuje nešto što je materijal. Može se kupiti ideja. Ali ovdje je došao izraz kupuju zato što su oni dali prednost kufru nad vjerovanjem. Dali su prednost nečemu što je ružno i nastrano nad nečim što je pohvalno i lijepo. Uzvišeni Allah kaže فَاسْتَحَبُّ الْعَمَا عَلَى الْهُدَى. I oni su dali prednost slijepilu nad uputom. Moglo se reći ovdje, u drugom ajetu kaže, moglo se reći fehabbu, ne kaže se festehabbu. Festehabbu i ehabbu, razlika između toga. Festehabbu, fehabbu, razlika je što je riječ festehabbu, moraš sebi dati zora da to zavoliš i da tome daš prednost. Jer tome se u osnovi ne daje šta? Prednost. Nego moraš sebe prisiliti da mu daš prednost. Što znači da čovjek radi suprotno svoje šta? Fitri svoje prirode. Kako uzvišeni Allah sa svih aspekata uspostavio dokaz protiv čovječanstva. Festehabbul ama alel huda. I ovdje je naravno došlo u formi te materijalne kupovine zato što čovjek, braću, kupuje ono što voli. Ti kad odeš da nešto kupiš i žena stavi nešto oko lica u trgovini, kaže, badi to, ne mogu to vidjeti, molim ti za to. Ne volim to. A pola si sahata spreman da tražiš po trgovinima, gdje je ono što sam kupio, volim to, dopada mi se. Pa čovjek kupuje ono što voli. Pa su oni kupili ono što vole, što ukazuje da su njihova srca šta? Crna, pokvarena. I zato je došlo, znači, tim, moglo je kazati se, uzeli su, prihvatili su, ne, nego kupili su. I to je došlo, znači, ciljano rečeno, da se zna, znači, kako je njihovo stanje i kako je crnilo, znači, njihovi srca. Dobro. Ima li ovdje u ovoj trgovini njihovoj sada? Ima li protuvrijednost? Znači, kad kupuješ, nema ništa džaka. Mora biti protuvrijednost. Kad su kupili taj dalale, čime su ga platili? Uputom. Ispravno je da ovdje nema protuvrijednost. Jer on nikada nisu bili vjernici pa da plate svojim imanom šta? Dalale. Nisu imali tu vrijednost u svojim rukama. Pa da njome plate, nego se hoće kazati da su dali prednost šta? Dalaletu nad uputom. A oni u protivnom nisu nikada, znači, bili vjernici pa da bi mogli to platiti, da bi mogli tu cijenu, jeli, platiti. Kaže mu Abbas, uzeli su dalaleta, ostavili uputu. To mi je to. Prihvatili su zlo, a ostavili dobro. Ali je došlo ovdje, znači, sa izrazom kupili su, zato što je kupovina kod Arapa zamjena. Dok se nešto zamijeni, to je šira. Zamjena nešto za nešto je, znači, ta kupovina, odnosno zamjena, znači, robe za robu. A šira u arapskom jeziku može biti kupovina i prodaja. Jedna riječ označava, znači, dvije radnje. Kako je došlo kako uzvišeni Allah kaže za Jusufa alejhi selam, ošarauhu bi semenim baksim derahime mahdudetin u okeanu fihi mine zahidin. I oni su njega kupili za sitnu vrijednost. Jesu ga kupili, jesu ga prodali? Prodali. Pa je ovdje šira, ošarauhu, nije kupovina, nego je prodaja. Pa ajde se prevodi kako? Prodali su ga za neznatnu vrijednost, nekoliko dirhema, i u tom su pogledu bili zahidi. Zapiš, što dobiješ za njega, alabereke? Nisu tražili puno nešto. Ali su ga, sallallahu alaihi wasallame, prodali za koga? Koga su prodali? Jusuf alaihi wasallam. Prodali su ga za nešto što malo
vredi za sitno nekakvo, jeli, paru bagatelu nekakvu, jeli, cijenu. Da bi trgovina u šerijatu bila ispravna, mora biti vrijednost, mora biti i roba i protuvrijednost moraju biti halal. Moraju, znači, biti, imati, znači, mora imati svoju vrijednost, u protivnom nema trgovine. Ne možeš platiti auto sa 10 svinja, niti sa 1000 litara alkohola, niti moraš platiti auto harmonikom. Kaže, imam harmoniku, ti imaš auto. Možemo li to kako trampiti? Ne može. Jer to što si ti platio, to nije vrijednost. To nema, znači, nikakve vrijednosti. Iako to ljudi plaćali suhim platom, ali po kriterijima din islama to nema nikakve, znači, vrijednosti. Fema rebihat tiđaratuhum. Fema rebihat tiđaratuhum. I njihova trgovina nije uspjela. Pazite ovdje. Uzvišeni Allah kaže, nije njihova trgovina uspjela. Kome je pripisao neuspjeh? Njima ili trgovina? Trgovina. Nije uspjela trgovina. Nije nikako ne spominje. Nije uspjela njihova šta? Nije rečeno nisu zaradili. Nisu profitirali. Ne. Nego nije uspjela ko? Trgovina. Pa je njih, pa su oni tu zaobiđeni. Nikako nisu spomenuti. I to je ciljano. To je ciljano, znači tako spomenuto. Zašto? Zato što mi kažemo čovjek nije uspio u trgovini, onaj nije profitirao trgovinom. Onaj koji je kupio robu pa prodavao, pa nešto se desilo i propala trgovina. Jer postala mogućnost da zaradi. Svakako. Pa kažemo nije profitirao u trgovini. Ali je kod njih isključena i ta mogućnost. Oni nisu imali nikakve mogućnosti da profitiraju, pa zato nije rečeno nisu profitirali. Jer da je rečeno nisu profitirali, nisu zaradili ništa u toj trgovini, bila postojala je mogućnost bar 2-5%, 10-20%, šta da nešto zarade. Znači, i u nifaku bi bio nekakav hajr. Bar malo hajr. Nema nikakvog hajra. I zato su oni zaobiđeni, rečeno je nije uspjela trgovina i nije trgovina profitirala, a nije rečeno nisu oni profitirali. Jer oni nemaju osnovne, znači nemaju nikakve mogućnosti da zarade, znači na takav način. I ovdje što je izbjegnuto njihovo spominjanje u toj trgovini, to ukazuje na njihovu bezvrijednost i njihovu beznačajnost. Takav je Kur'an. Svaka riječ nosi svoje značenje. I svaka riječ što je tu postavljena, nije postavljena tek tako, možeš bilo koju riječ sa sličnim značenjem da je staviš na to mjesto, možeš staviti, značenje će biti u spoljašnosti isto mi kada čitamo. Nama da, ali neće biti ono što više na lahoći. I nije im trgovina njihova uspjela. Trgovac koji je uspješan trgovac, koji je dobar trgovac, on ima dva cilja u svojoj trgovini. Prvi cilj mu je da sačuva glavnicu i metak. Posluje sa 20.000 maraka, 30, 100, nije bitno, kupuje, prodaje. Bitno mu je da sačuva šta? Da ne ode u minus. To je bitno. I ako to uradi, nije izgubio. A drugi cilj mu je da zaradi nešto. Pa ako to uspije da zaradi, onda je, znači, njegova trgovina u potpunosti uspjela. Kod munafika toga nije bilo. Ni jedno, ni drugo. Znači, nisu imali ni glavnicu i metka, pa da bi mogli sa njom trgovati, pa su, znači, tako, pa su propali, pa je uzvišen Allah ovdje pojasnio stvarnost njihove trgovine, fema rebihat tiđaratuhum, i njihova trgovina nije uspjela. Ovdje se kaže ištara u balale. U lajke ljedine ištara u balale. To su oni koji su kupili balale. Ova riječ kupili, ona nam još nešto ukazuje. A to je da je ta roba koju su oni kupovali, da je to sve bilo izloženo ispred njih. Kupili su ovo, a nisu htjeli šta? Ovo. Znači, ta roba je bila izložena, šta?
pred njima i oni su svojom voljom odabrali jedno, a nisu šta? Drugo, ne došao neko sa dalalatom, ponudio, oni kupili, ove druge robe nema, ili mu neko negdje ispričao da ima nešto, ne, nego to je bilo ispred tebe. Šta je bilo ispred tebe? Pa poslanik sa osrme i objava i Kur'an, tu je i ashabi, i vidiš iman ispred sebe, i vidiš dalalet, i ti si kupio dalalet, a bilo je jedno i drugo tebi dostupno, pa nemaš nikakvog opravdanja pred uzvišenim Allahom. Jer čovjek kad nešto kupuje, mora biti šta? Neko prodaje auto, kaže ima auto. Doduše, ono je gore na Palama u jednoj garaži, odvukli su ga odavde, ja ću ti ga prodati, pa ti onda nakon toga kupi ga, pa ga... Nisam ga ni vidio, ne znam ni šta je, ni kako je, kako kupujem nešto. To što kupujem, moram šta? Tako. Pa čovjek je dužan da vidi ono što kupuje. Ovdje je, znači, došlo da su oni imali tu robu, znači, ispred sebe, ali su odabrali dalalet, što ukazuje, znači, u kakvoj se zabludi nalaze, znači, u kakvoj se zabludi nalaze munafici. Dalje, ova riječ ištarau, može se odnosno kazati šarau, da se skrati, ali je došla ištarau. Duža, za dva harfa. Ima elif ispred i ima ta. Ta jedno ima u sredinu. Šarau, šte, ešte, ima ta. Ištarau. U arapskom jeziku se kaže, ili lingvističar u arapskom jeziku kažu zijadetun fil mebna, zijadetun fil mana. Kaže, kad se dodaje broj harfova u korijenu riječi, kaže, to je dodatak u značenje. Ne može biti da se doda harf i značenje isto. Toga ne. Mora se promijeniti značenje. Pa što više harfova ima, ovo ovdje i štarevo je došlo, ukazuje koliko su oni bili brižni i voljni i sa žarom kako su to kupovali. Kako su uzmali taj dalal. I štarevo. Nije rečeno šarao. Nego se kaže i štarao. Da pojasnimo na drugom primjeru. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu u suri Kehf kaže فَمَسْتَعُوا أَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَسْتَطَعُوا لَهُ نَقْبًا فَمَسْتَعُوا أَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَسْتَطَعُوا لَهُ نَقْبًا. Imamo riječ tu istatio, ona je ponovljena dva puta. U prvoj formi je došla kraća nego u drugoj. U drugoj imamo jedan harf te dodatka. Femestau, femestetau. Ostavite li razliku da ima? Ima razlika. Femestau, omestetau. Ima ta dodatka. Kaže se i nisu je mogli preći preko nje i nisu je mogli probiti. I nisu je mogli probiti. Šta? Nisu mogli prokopati pregradu koju je napravio ko? Zulkarnik. U prvom je došlo harf manje, u drugom harf više. Kada je riječ o prelasku preko brane, harf je manji. A kada je došlo do probijanja i prokopavanja te brane, došao je harf šta? Više. Je li teže tu branu preći preko nje ili prokopati? Molim, prokopati naravno. To je komadi željeza, zaliveni nakon toga bakro. To je znači, to je nešto bilo danas, bageri šta imaju ili tako da to kopaju. Traže vode gore, uvijek po pećinama, helikopterima gore kruže. Gledali ste snimke, ali tako gdje bi to mogla biti. Pećina i tako dalje, umaraju se ljudi, ali tako nečim, čim je uzvišen Allah nije zadužio, ne možete naći pećinu, ne možete naći gdje je skriven Jeđuđ i Omeđuđ, kada bi se uključio i ljudi, i džini, i svi na zemlji, ne možete naći. Uzvišen Allah sakrio ljudi. A tako isto ne možete ni naći, ni gdje je Dajjali, imaju nešto što ne može otkriti, ni sateliti, ne može ništa. Pa... Kaže se, nisu mogli preći preko nje i nisu je mogli prokopati. Za preći je upotrebljena kraća riječ, a za prokopati isti glagol. Sve je moglo rečeno biti jedno i drugo. Ne, nego se hoće kazati, ta je brana tako, to je Zulkarnein, tako uradio, da vi to nemate šanse da to prokopate. Dok ne dođe vrijeme, kad ćete kazati, inša Allah, nastavit ćemo sutra, pa ćete onda izići na dunjalu. Tako. Kod neki su već pojavili, tako, Kinezi. Tako da je,
kažu to je Jeđuđ i Međuđ, što nema ništa sa tumačenjima ehlu sunneta od džemata i uleme koji govori o tome, o toj tematici. Pa je došao dodatak da je teže probiti. Znači, taj nije rečeno femestau i femestatau ili uomestatau, da je to došlo šta? Bez razlike, bez razloga. Nikako. To je znači došlo sa razlogom. Femestatau en jadheruhu uomestatau lehu nekva. I nisu mogli da je probiju, pa je došao dodatak, a svaki dodatak koji dođe, on označava znači da ima nešto tu dodatno, u tom značenju. Tako isto i ovome ovdje ištarao i šarao. Ištarao ukazuje na njihov žar i njihovu volju da oni šta? Dođu do dalaleta. Što opet ukazuje na crnilo njihovi srce. Pa to znači sve pokazatelji koji su ovdje došli, koji nam neminovno znači analiziraju jeli stanje munafika i njihovog kufra. Fema rebiha tiđaretu. I njihova trgovina nije uspjela. Kako će uspjeti trgovina kada su kupili pokvarenu robu? Da li se trgovac kupi truhle jagode, sve pod crnom. I sebi 3 tone jabuka, ovi jagoda dovuče u magacin. Šta će ovdje? On bi to rado dao u džaba, neko sam da skotariše. Neće to niko. Robu si kupio pokvarenu. Ta roba ne može nikako. Kako ćeš zaraditi na toj robi? Možda kupiš pokvarenu robu. Da kupite sad ove telefone koji su bili prije 10 godina, da sidnete ovdje i prodajete po 3 marke da ih prodaješ ovdje ispred. Ona bi djeca došla, bi te ismijala. Jel' tako? Gdje si ti rođen? Gdje živiš ti? Koliko ti kasniš za dunjalku? Iako roba nečemu vrijedi, možeš se koristiti, možeš čuti, možeš kontaktirati se, možeš poruku poslati, tako. Kako onda kad doneseš, tako su oni kupili pokvarenu robu i hoće onda nakon te robe da imaju šta? Znači da imaju profitabilnu jednu trgovinu, što je nemoguće. Oma kanu muhtedin, i oni nisu bili na uputi. Vidite, oma kanu muhtedin. I nisu bili. Što ukazuje da nisu bili na uputi ni prije kupovine. Ni prije kupovine, ni poslije kupovine. Nikada nije bio u hajru. Uvijek je bio u batinu. Opet ukazuje znači da njegovo stanje, da to nije bio čovjek koji jednog dana nečemu vrijedio, nego je oduvijek bio u dalaletu. U omakljanom uputi. Da je rečeno nakon toga i zbog toga nisu na uputi bili, znači postoji mogućnost da su prije toga. Ne, nisu nikada bili, znači na uputi. Uvijek su bili, jeli? U dalaletu. I poslanik Zosreme nije ukazivo ljudima na munafike, nego ovim općim, znači naznakama koje je izbila, nije pojmeno spominjao, zato što munafici nisu imali udjela u društvu ashaba da naprave nekakvu fitnu zbog imana ashaba. Zato što se znalo, munafik, odmah se znalo, znači po sume ponašanju munafik se odmah šta? Prepozna. Zašto? Zato što je generacija ashaba, znači plafon. I dok neko pođe muljat, odmah se šta? Primijeti, on je vidan. Ali kad imaš jedno društvo gdje ne klanja 90% ljudi, tako. Kad je džuma, malo se poveća taj broj, kad je bajram, malo se dođe, u ostalom nema nigdje ljudi sjede. U jednom društvu u kome se, jel tako, sve kafane se otvore, ne birite u Ramazanu, ljudi se ne napolju prije konzumiraju alkohol. Kako što primijeti munafika? Kad su svi tu negdje, u PDK. Ali kad imaš ti društvo, znači gdje su ljudi vjernici, zna se ovaj njihov, znači taj vjernički, znači ovaj život, i munafik se tu pojavio, on je odmah crno. Iz tog momenta ne mora nikoga, ne mora on sam sebe otkriti. Dok prođe 8 dana, kada se ljudi, ovaj je tako, iz one druge skupine. Pa poslanik sallallahu nije upozorao ashabe na njih, jer su oni, znači, sami, ja tako, na sebe ukazivali svojim, jeli, ponašanjem. Potom kaže uzvišeni Allah, zuđel, meseluhum ke meseli ledi steukade nara, fe lemma eldaet ma haulehu, zeheb Allahu bi nurihim, o terekehum fi dhulumati la yusim. Kaže primjer
njihovi, kaže, slični su onima koji potpale vatru, pa kada ona osvjetli ono što je oko njih, kaže, Allah im oduzme svjetlo i ostavi ih u njihovim tminama da ne vide. Da ne bi ostalo nama nejasno stanje munafika, uzvišeni Allah je spomenuo o njima dva primjera. Pored tih svih opisa, evo vam vjernici šta? I dva primjera da bolje razumijete i shvatite prirodu ko su munafici. I kakva je to vrsta ljudi. Pa je spomenuo dva primjera. Jedan primjer je od vatre, a drugi od vode. Jedan primjer se tiče vatre, a drugi se tiče čega? Vode. Dva primjera spomenuo o munaficima. Ovdje je spomenut primjer vatre. Primjer kao onoga koji upali vatru, koji naloži vatru. Vatra se pali iz dva razloga. Vatra se pali iz razloga da obasja ljudima i da ih ugrije. Ovo ugrije je ostalo i dan danas. Obasjavanje vatrom danas je tako da se koristi ovaj, u smislu izvora svjetla. To je danas manje, može biti negdje, je tako, ali je zato manje nego što je bilo u ranijim stoljećima. Ovaj. I upali se vatra i oni, znači, vatrom, znači, griju se i obasjavaju se. A u vatri onda može biti azab onome ko uđe u vatru. Tako. Možemo ostati azab. Pa je uzvišeni Allah ovdje ostavio ono što ne trebaju. A to je šta? Vrelina. Se mogu grijati. To nam ne treba. Nama treba vatra da vidimo. Ali je to ugašeno. Pa ne vide. Ne vide, znači, kuda dalje da nastavi. Jer čovjek kada ide putem i kada ti nestane svjetla, šta ćeš? Ne znaš kuda ćeš. Oni ne znaju kako da se ponašaju. Imate skupinu ljudi, veliko idu putem, mrak. Svjetlo gori i samo jedan put nestane svjetla. Kaže jedna skupina, put je ovdje desno. Ajmo desno, ovo je pravi put. Kaže lijeva, kaže jedna skupina, o ne, lijevo je ovamo pravi put, idemo ovuda. Kaže jedna skupina, koja je najrazboritija među njima, kaže, ne, mi ćemo stati ovdje gdje jesmo dok se ne rasvane. Kad se rasvane, onda ćemo nastaviti. Nećemo mi fokusirati je li lijevo, je li desno, ili ćemo tamo ići, jer tako je poslanik nacrtao jedan put, sallallahu alejhi ve selleme, i nastao pored njega brojne puteljke. Samo je jedan pravi put. Lako skreneš s tog puta. Hajmo sačka da se rastane, dok se naši razdani, pa ćemo gledati kud ćemo dalje. Kod munafika toga nije bilo. Imali su malo svjetla, vidjeli su, i onda nakon toga je šta? Nestalo je, znači to... Nestalo je to svjetlo. Felemma adaet ma haulehu. I kada je obasjala vatra ono što je oko njega. Pazite, nije vatra obasjala u njemu ništa. On nema tog svjetla u sebi. On ima svjetlo samo šta? Oko sebe. A svjetlo samo oko tebe ne koristi ako ga nema u tvome šta? Srcu. Pa je obasjala, znači vatra, oko, znači, oko, jeli, okolo munafika, ali one u svome srcu nemaju ništa, nemaju, znači, nemaju, jeli, upute. Pa je ova vatra bila, vatra znači, u smislu svjetla, ali se nije ticala njega kao osobe. On kao osoba, kao jedinka, znači, nije imao toga nikakve koristi. Pa se je svjetlo vratilo u srca vjernika i ostalim srcima, oni su ostali u svojim tamama, pa je svako zaslužio ono, jeli, i vratio se onome čemu pripada. Vratio se osnovi koja mu pripada. I ovdje je rečeno, pa je Allah oduzeo njihovo svjetlo. Nur. A nije rečeno dao. Ovdje se kaže, felema al daet. Dao u arapskom je svjetlo. I nur je svjetlo. Ali nije, pa kaže se felemma adaet, i kada je taj dau raširio se to svjetlo, nije rečeno da im je Allah uzeo dau, nego se kaže da im je uzeo nur. Kakva je razlika? Razumijete?
Rečeno je na početku ajeta. Felemma adaet ma haulahu. Adaet je dau. Kada je obasjalo, taj dau je obasjao ono što je oko njega. Onda se kaže zeheballahu bi nurihim. A nije rečeno zeheballahu bi dauihim. Nije rečeno da Allah uzeo dau, nego uzeo nur. Dau je u stvari sjenka, odnosno jedno dodatno svjetlo koje ide od nura. Nur ovako imate. Ovdje pada snop svjetlosti, to je nur. I ovo ovdje što vidiš, to je šta? To je dau. To je došlo od ovoga. Pa da je rečeno Allah je uzeo njihov dau, rečeno dobro uzeo, to je dau, ali ostalo je šta? Ostao je nur, ima osnova, ala bereke, hajde. Ne, nego uzeta je osnova svjetla, pa kad ti se to uzme, nema ni ovoga vamo, više ništa, sve nestane, tako? Pa kaže se, uzvišeni Allah kaže, pa je Allah uzeo njima njihov nur. Nur znači ostali su mrkla, tama ništa ne vidi. E tako su, znači, opisani ovdje, jeli, munafici. Evo men kjane mejten. فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَا مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. Kaže, zar onaj ko je bio u zabludi, pa smo ga mi na pravi put uputili, oživjeli ga, je li tako? Kaže, i svjetlo mu dali s pomoću kojega hoda među ljudima. Zar je njegov primjer kao primjer onoga koji je u tminama, u zabludi? Ne mogu biti nikako isti. Ne mogu biti nikako isti. Ja, ejuha alladine, amanu takullah, wa aminu bi resulihi, yu'tikum kiflejni min rahmetihi, u jeđa lekum nuren temšune bihi, u jogite nuren. Allahu gafuru rahim. O vjernici, vjerujte u Allaha i u njegovog poslanika, salosebno. Ako budete tako činili, on će vam dvostruku svoju milost dati. I kaže da će vam svjetlo pomoću kojega ćete hoditi. Svjetlo, čovjek zna, tako. Znaš, ne treba ti niko dolaziti petve ti davati, ne treba ti niko pričati, ne treba ti, jednostavno zna se šta je. Dok ti progovori, dok ti kaže, Allah ti dadne nur da znaš. Prije nego što će doći vam, imao sam poziv. Jedan je, zaprosio je muslimanku. I kaže joj, ti ako se ne udaš za mene, ti ideš direktno u džehennem. Tebi spasa nema. Nema tog poslanika ni šehidat koji ti šefat može činiti ako ne budeš moja žena. Ako se ne udaš za mene. Wallahi, onaj ko poznaje svoju vjeru, ko poznaje Allahom, Wallahi, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, najbolje Allahom biće, nikada nije rekao ženu koju je zaprosio, i ako se ne udaš, čuvaj se. Ali ovaj vamo specijalac, on kaže, ne, kaže, ako se ne udaš za mene, ti... Pa će onda imati priliku da putuje sa njim, zato što on kaže da u minutama prelazi iz države u državu, kakvim putevima, kakvim ide, Allah zna, kud do džini noseju, s kim ide. Uglavnom, ti koji imaš nur u svome srcu, ne treba ti fetva od šeha da razvojiš, da kažeš, a taj meni kaže da ja, ako se ne udaš za njega, da ću u džehennem. Ne treba ti fetva. Prije da ćeš u džehennem ako se udaš za njim. Mi ne sudimo ljudima. Allah zna ko će u džehennem, ko će u džehennem. Ali takav ko priča, tako govori i tako ljudima sudi, Boga mi, bojim se da on bliže džehennemu nego džehennemu. Pa uzvišeni Allah kad učini nur čovjeku u srcu, zna, znači, lahko razlikovati između pravog puta i između zabluda. Zaheb Allahu bi nurihim. Zaheb Allahu bi nurihim. Uzet im je nur, svjetlo uzeto. Vatra ima u sebi, znači, svojstvo da osvjetli i da prži. Pa je njima uzeto, šta? Osvjetljenje, ostavila je vatra da ih prši. Ostalo vatre da ih prši. Allahove riječi. Subhanake Allah. Znači, kako je precizno, kako su ljudi opisani, samo problem što ljudi ne znaju da razmišljaju o Kur'anu i ne znaju njegovo značenje. I neće da čitaju ono što je ulema pisala o Kur'anu.
I zato kaže Osman radi Allah, on, da očistimo naša srca, nikad se ne bi zadovoljili Allahovim riječima. Ali tako. Ali u srcu u kome ima natrpano svega i sve čega, pa i najgori stvari, dosta toga što ima u srcima, mnogi ljudi treba i čak i smeće to ne primilo. Naravno, nakon toga da ne može razumijevati Allahove riječi. Dobro. Uzvišeni Allah tebarak ve taala naziv kaže ovdje zeheb Allahu bi nurihim. Allah je uzeo šta? Uzvišeni Allah svjetlom naziva svoju knjigu. I naziva svjetlom poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I naziva svjetlom svoju vjeru tebarak ve taala. I opisao je sebe da je svjetlo. Je tako? I namaz je opisan svjetlo. Vjera, poslanik sa uzvišenja Allah se opisuje tako. I Allah uzme taj nur njima. Sve im je uzeo. Ni dina, ni kitaba, ni poslanika, ni vjere, ništa. Završi. Sve je to nur, i Allah je uzeo nur, i sve je to što je nur, sve je otišlo sa tim nurom. Ništa nema. Ostali, znači, ljudi bankrote bez ičega. Zbog toga što su uzeli dalalet, a ostavili šta? Ostavili pravi. Pa su munafici izgovorili šehadet i tim šehadetom dobili prava koje imaju kod muslimana. Da nasljeđuju pitanju ženitbe ili tako udaje, jer se ne zna ko je munafik. Podjela ratnog plijena, učešće u muslimanskom društvu i na funkcijama. Dobili su, znači, međutim, obmanuli su sami sebe tim riječima, jer to im neće koristiti, zato što na ahiretu imaju samo vatru. Innel munafiqina fi dirkil asfali minan nar. I munafici će biti u najdubljim dubinama džehennema. Fi dirkil asfali. Nema ništa. To je, znači, zbog upravo tog njihovog licemjerstva i njihovog stanja, znači u kome su se nalazili. I Allah im je uzeo svjetlo, pa će oni i na sudnjem danu tražiti svjetlo. Nema. Jer svjetlo, braće, odavde, koga ima ovdje, nosiš ga sa sobom. Nur koji imaš, nur imana koji nosiš u svome srcu, ti ga nosiš odavde u kabur. I iz kabura izlaziš na ahiret i preko sirata i na sudnji dan, kad uvijek ti to svjetlo s tobom. To svjetlo se ne dobija tamo negdje, nego ga odavde nosiš. Samo to ne vjeruje nego mu'min, nego vjernik. Odavde moraš ponijeti svjetlo sa sobom. Koliko ga odavde poneseš, tu količinu, taj obim ćeš imati sa svom na ahiretu. Pa će kazati munafici na sudnjem danu, jeume je kulul munafikuna wal munafikatu lillazina amenu unzuruna naqtabis min nurikum. Pa će reći toga dana munafici i munafikinje, kažu sačekajte nas da malo uzmemo od vašeg, da se poslužimo vašim svjetlom. Pilarči umara ekom feltemisu nura. Biće im rečeno, vratite se nazad, pa potražite drugo svjetlo. Nema od tog svjetla ništa. Neće dobiti ništa od nas. Vratite se, potražite drugo svjetlo. Fel temi sunura. Fel duri bebejne hum bi sur, lehu bab. Batinuhu fihi rahme, o zahiruhu min qibelihi l'azab. Pa će među njima biti udarana jedna pregrada, koja ima vrat. S unutrašnje strane toga je rahmet, a s vanjske strane je azab. Pa je napravljena taj. Niste vi od nas. Šehol sam je u te ime, kada su ga zatvorili u zatvor. U zatvori, vrata zatvorili, proučio ovaj ajet. Kaže, pa je među njima udarena pregrada, ograda, tako, zid, koji ima vrata. S unutrašnje strane tih vrata je rahmet, gdje? Kod njega u ćeliji. A s vanjske strane, kaže azab. Ja sam, kaže, ovdje sad svojim gospodarom odvojen, nikome ne ometa, obožavam svoga gospodara, a vi ste tamo napolju tako, azabu, dunjalučko,
sve vrste azaba, je tako, trpite od vladara, političara i svega na što čovjek da ilazi, proučio je ovaj ajte sura Al-Hadid. Rahimahullahu ta'ala. Pa će ostati, znači, bez svjetla. Zeheb Allahu bi nurihim. Allah im je uzeo svjetlo, a ostavio ih u tamama, u tminama da tumara. Pa je za svjetlo upotrebio Tebarak i Otala jedninu, a za dalalet množinu. Jer svjetlo je jedno, a dalaleti su razno razni. Tako. I ateisti, i sekularisti, i komunisti, i ovi, oni sva, i munafici, svako ima svoju vrstu dalaleta. Pa su one brojne, ali svjetlo je, nur je jedan, pravi put je šta? Jedan. Pravi put je jedan. Allahu valiju alladine amenu, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah je prijatelj onih koji ih vjeruju, nije uštićenik, izvodi iz tmina, množina, na svjetlo. Nije žena na svjetla, nego na svjetlo jedno, jer nema dva. Hak je jedan, istina je jedna. Din je jedan koji Allah prima na sudnjem danu. A to je din koji im došao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Niko drugo. Pa je znači i ovdje upotrebljena znači množina i jedna. Sumum bukmun umjun fehum la jerđiju. Oni su gluhi, nijemi i slijepi i oni se ne vraćaju. Sumum bukmun umjun. Gluhi, nijemi, slijepi. Gluhi i slijepi. Zamislite gluhog čovjeka i slijepog čovjeka. Ovdje je spomenuto, spomenuta su dvoje najbitnijih vrata preko kojih čovjek može doći do upute. A to je šta? Čulo vida i čulo sluha. Može li slijep primiti islam? Može. A može li gluh primiti islam? Može. Čitajući, gledajući, analizirajući, može. Jer smo govorili da je šta? Da je blagodat čula veća od blagodat čega? Vida. O tome smo govorili. Ali su njima zatvorena dvoja najbitnijih vrata preko kojih čovjek dolazi do upute. A to je da čuješ i da vidiš. Da vidiš poslanika Muhammeda ispred sebe i da vidiš muđize kojim je obdarena, ima preko 1200 muđiza, kako je rekao imame Neovi. I o tome imam Dunjaluka El Bejheqi napisao knjigu u 9 tomova. Dokaze poslanstva. I ti to vidiš, ali ne vidiš, jer ti je uskraćeno to čulo. I čuješ, ali ne čuješ. Ulajke kelen am. Oni su kao stok. Stoka čuje, ali ne konta. I joj, vičeš joj, vrat se nazad. Nije to više tvoja livada. Nazad. Ona čuje, ali šta? Ne konta. I ovaj čuje riječ, čuje Kur'an, ali ne konta. I zato je upoređen s čime? Sa stokom. Pa im je, znači, otežana sada uputa, jer im je zatvoreno šta? Dvoje veliki vrata su im, hajra, dva velika, znači, zatvorena i ne mogu, znači, doći više do, ne mogu doći više do upute. To ne misli se, naravno, da oni nemaju čulo sluha i čulo vida i da ne znaju pričati, oni to imaju, ali ne koristi im to. Ima, ali mu šta? Ne koristi. Pa onaj ko ima nešto, on ne koristi, nema. Imaš auto. Kad on hoćeš da odeš nekuda, kaže, uzeo ga brat. Kad ne trebaš, kad sjediš, slobodan si ispred tebe. Dok trebaš, dok sjediš u napolje, nema. Što mu vrijedi to? Možeš to biti, ostaviti kako treba servis uraditi. Ništa ne koristi to. Tako je, imali su ta čula, ali ne koriste ih i znači ne vrijede ih nikako. Nisu ih znači koristili. Da su oni ostali bez nekih drugih čula. Kad ostao bez čula, ukusa. Nije problem.
čula ukus, ali tako, sve jednom je u teletinu ili paštetu. Jede, za njega je sve, to je da jede. Šta god da jede, sve jednom je. Ja pio nakon toga vodu, ja pio sok, šta god da popije, sve jednom je. Neću kupovat sebi, ali tako, one sjeđene sokove. Ovaj. Nego kupujem sebi najjeftiniji sok, isto mi ne osjetim. Ili da je izgubio miris, čulo mirisa. Ništa. Dođeš u džamiju, braća te namažute, ali tako vidim. Mirisima, naftalinima, ove, što tjeraju iz džamije sve. Staviš njega, ti ništa ne osjetiš, što ti ne smeta. To su ovi mirisi što je zijete, braćo mrtvaca. Za mrtvaca su puno. Kad bi mrtvaca namazao njima, to je puno za mrtvaca. A da ne govorimo za živo. Pa da je ostao čovjek bez tih čula, bez koji bi mogao nekako i doći do upute, bilo bi blaže, ali njemu je zatvoreno, ne vidi i ne čuje. I njega šta? Nema ga više. Ne može, znači, nikako doći do upute i do pravog puta. Ovdje kada se kaže, ovo je poslanik pisao vladare koji će doći pod kraj dunjaluka, da će biti bosonogi i goli, i da će biti gluhi, da će biti nijemi, i da će biti vladari dunjaluka, i kaže, to je prezaka sudnjeg dana. Na isti način. I ovi vladari, čuju li oni vide? Naravno, čuju i vide, međutim, on čuje i vidi ono što ga zanima. I ispunio dunjaluk nepravdom i zulumom, i nakon toga, to što ima, znači čulo, vide ili sluha, ali tako, tomu nije mu to znači ništa koristio. Fehum la jerđiun, i oni se ne vraćaju se na istinu. Na koju istinu? Koju istinu? Na onu istinu koju su vidjeli kada je osvijetlila vatra. Njima osvijetlila vatra i oni su vidjeli. I nisu to htjeli šta? Pa im je Allah oduzeo šta? Taj nuri to svjetlo, pa nakon toga više i ne vide. Nakon toga više ne vide. Pa nisu se htjeli vratiti na istinu koju su vidjeli, jer je došlo, braćo, zašto je došla svjetlo? Zašto je naveden ovaj primjer? Jer zlo munafici nisu nikada imali priliku da vide istinu, ni da je saznaju, ni da je čuju. Imali priliku svakako ispred njih bilo. To je opisano tim svjetlom koje je osvjetlo, ali gdje je osvjetlo? Oko njih, nije njihova srca, nego oko njih. Jer ti ako hoćeš živjeti bio uputu, ti moraš raditi nešto da dođeš do upute. Uputa se ne stječe time na tvoje lijepe oči što si ti lijep ili što si ti sarajni. Živiš u metropoli. Doći tebi uputa. Neće tebi uputa doći bio ako ti se ne trudiš da ti dođe ta uputa i nisi brižan i ne moliš Allaha da te uputi na pravi put. A ovi su ljudi upravo to, da tako, oni nisu, znači, žudili za tom i kad su vidjeli istinu, opet je nisu htjeli prihvatiti. Iako im je to bilo pokazano. Nego se okrenuli. Fehum la jerđiun, i oni se ne vraćaju na pravi put. Potom je uzvišen Allah ta'ala rasporedio drugi primjer, o kome ćemo inša Allah govoriti u našem narednom druženju. Allah ta'ala nam sallahu alaihi wa sallam. Hvala alaihi wa sallam. Allahu